Most u Srpskim Toplicama danas je zvanično pušten u saobraćaj nakon što je prošao sve potrebne procedure i dobio upotrebnu dozvolu. Raspona je 62 metra i ukupne širine 11 metara sa dvije kolovozne trake i dvostranim trotoarima. Omogući će kvalitetniju vezu između istočnog i zapadnog tranzita te rasteretiti ulaz u grad iz pravca kanjona Tijesno i Manjače. Rasteretit će se zapadni tranzit, prijeći će dosta vozila na istočni tranzit. To je velika korist. A uz to mora se reći da postoji tu jedna mana, nedostatak u ovom mostu, a niko nije kriv ko je radio na njemu, to je ranije, ne znam da li zna i načelnik, to je ranije dogovoreno. Ovaj most je trebao jedno 200 metara uzvodno biti, pa bi vrijedio duplo više. Ovdje on udara i na pumpu i na školu. To je baš moja zamjerka, razumijete. Samo da je gore pomjeren 200 metara, vrijedio bi mnogo više. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković je rekao da je most prošao sve neophodne procedure prije puštanja u funkciju te zahvalio prethodnoj administraciji koja je započela ovaj projekat. Uvijek sam govorio da smo naslijedili određene probleme od prethodne gradske administracije koji postoje, koji mi danas treba i mora da rješavamo, ali isto tako želim da kažem da smo i naslijedili pozitivne i dobre stvari. Jedne od pozitivnih i dobrih stvari koje smo samo trebali da privedemo kraju je svakako ovaj most u Srpskim Toplicama. Ja želim to da naglasim. Most je 65 metara dugačak, 3,8 miliona konvertibilnih maraka je sama investicija. Mi smo imali dužnost ove godine da izvojimo oko 300, nešto malo više od 300.000 maraka za dodatne radove kako bi danas ovo imalo puni ovaj izgled, dakle sa pristupnim saobraćajnicama, sa trotoarom, ogradom, rasvjetom i da ovo bude jedna fina ambijentalna cjelina sa kojom možemo da se evo danas i kažemo i pohvalimo. Nadam se da će i nova gradska administracija, a Skupština će sigurno nesumljivo dati tu svoj doprinos, nastaviti u ovakvim projektima. Jednostavno ovo su projekti i ne samo onog momenta kad se dođe ovdje i kada se nešto otvori, nego samo onaj period kad traje izgradnja, odnosno i radna snaga koja učestvuje i mnogi ljudi koji učestvuju u samoj izgradnji, vrlo važni i ovakvi projekti su nešto čemu Banja Luka treba težiti. Izgradnja mosta u Srpskim Toplicama je počela u februaru prošle godine, a završena je 31. maja ove godine od kada se čekalo da dobije upotrebnu dozvolu.